Za proceduru povratka bosansko-hercegovačkih državljana koji nelegalno borave u inostranstvu, u Bosni i Hercegovini su svoja zaduženja preuzeli svi nivoji vlasti i institucije, od resornog državnog ministarstva do centara za socijalni rad u općinama i gradovima. Svi u nizu bi trebali osigurati uslove za povratak i trajan ostanak ljudi u mjestima gdje su rođeni. Za prvu tačku povratka izabran je aerodrom u Sarajevu. Tamo će ih dočekati koordinatori, predstavnici vlasti državnog, kantonalnog i lokalnog nivoa i uputiti u prava i obaveze koje imaju. Jedno od osnovnih prava je ono na privremeni smještaj. Jedan od uslova kada se vrati osoba iz inostranstva koja je nelegalno boravila tamo, da mu se obezbedi smještaj. Smještaj obezbeđuju lokalne zajednice kroz CRS i Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice, gdje se kroz donacije i učešće lokalne zajednice obezbeđeni stanovi za socijalno stanovanje, stvar za smještaj readmisionih lica i njihovih porodica, ukoliko nemaju smještaj u matičnoj opštini. Još je nekoliko važnih obaveza koje bi morale ispuniti ministarstva i institucije na kantonalnom nivou. Ako djeca trebaju u školu, tu se uključuje ministarstvo obrazovanja sa nadležnog nivoa organizovanja, u slučaju kantoni koji radi rješavanje problema obrazovanja djeci. Zatim zdravstvo ako su osobe neosigurane. Imamo i tu sad određene korake da se obezbedi zdravstveno osiguranje osoba, jer su one odlaskom izgubile prava ako su bile nezaposlene, i uključivanje u proces rada. Znači ovdje bi trebalo da se obezbedi neka sredstva, jedan iznos manji postoji, gdje bi sufinansiranje Ministarstva za ljudska prava izbjeglice ili CRS sufinansirao zapošljavanje ovih osoba u jednom vremenskom periodu. Sve pomenuto valja napraviti kako bi se ljudima omogućili osnovni uslovi za život u vlastitoj zemlji, koje mnogi od njih nisu imali prije odlaska u inostranstvo. Lokalne zajednice su najvažnija karika u lancu, jer moraju osigurati krov nad glavom. Ipak, svi nivoji vlasti moraju preuzeti odgovornost i profesionalno obaviti svoj dio posla. Samo tako reintegracija povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji će zaživjeti, a država će dijelom ublažiti posljedice demografskog poremećaja.